povijesti 3 godine propustio nakon 18. godine kako se početka. Srednje, ja sam 3 godine propustio zbog bolesti. A nisam imao ni morce. Nisam imao uvjeta, nisam imao ništa. Allaha ništa. Dakle, ja sam živio, to ću reći ovdje, iako me to dugo bilo ti priznati. Ali stanovao sam u kući u kojoj nije bilo struje, u kojoj nije bilo vode, u kojoj nije bilo nekih uvjeta. Strahovao se svaki dan ko se šlivati šta da jediš. I bio si bolestan. I Allaha dolazi mi žedno s raznim mislima. I da se ubijem. I da prekinem ovu patnju. I da završim s tim. I da dignem, nema od ovoga ništa. Nema za tebe. Svi se udaju, svi se žene, svi se završavaju škole, sve. Ti stojiš u mjestu, niti se možeš postiti, niti možeš raditi, niti možeš nešto postići. Bolestan si, nemoćan. I kad te tako šetan na tu, što kažu furu, uhvati. Ja se sjećam, ja sam tako počeo dobiti. Jer ja nisam vidio opcije druge, ja sam počeo dobiti. Ja nisam znao što dobim. Ja sam jadno ustao i digao ruke i ona ja govorio pomoci. Mene ne može nikom pomoći. Ja ne mogu više sam. Ja Allah ne mogu. Ja se sjećam toga, to je bilo i 12 godina. I onda mi to naupadne. Naupadno mi je to danas. Naupadno mi je to danas. I Allah je čuo glas tog dječaka u onoj mračnoj sobi. Allah je čuo njegov glas i Allah se odazvao. I Allah me izliječio. I Allah dao da naučim Kur'an. I Allah dao da ja danas nekome govorim o njegovoj knjizi. I ako je Allah čuo moj glas tada, on može čuti vaš glas. I on čuje vaš glas. Samo što mi ne vidimo to. Mi ne dovimo. Mi ne znamo koliko Allah moće. Mi ne znamo da nam Allah može promijeniti stanje. I mi ne znamo što može biti s našim životima.